Momci, redovne poslovi i zadatke ćemo i večeras obavljati. Što se tiče današnjega dana, stanje bezbjednosti u glavnom gradu je bilo na zadovoljavajućem nivou, nije bilo negativnih događaja. Samim tim ćemo se tome rukovoditi i obići sve one kritične pozicije koje imamo. Za početak ićemo dio grada preko Morače, City Kvart, u pokretu kontrola lica i vozila sa akcentom na bil lica. Nakon toga ćemo zauzimati statične pozicije i vršiti kontrolu. Također obićemo ugostiteljske objekte da ispratimo lica koja se kreću u istima. Ako bude uočavanje interesantnih lica ili događaja, da ista iskontrolišemo i dalje ako bude elemenata procesuiramo. Oprema je kompletna. Spakujte opremu u vozilo i krećemo. Interventna policija je posebno opremljena i uvježbana jedinica za suprotstavljanje onima koji iz raznih pobuda narušavaju bezbjednost građana. Ekipe su svakodnevno na terenu, a posebno tokom noći, kada im je jedan od prioriteta i suzbijanje ulične prodaje droge. Kako izgledaju njihove akcije, provjeravamo upravo večeras. Večeras imamo dvije interventne grupe koje konstantno su u pokretu i postupaju po zadacima. Pravila što se tiče bezbjednosti u zadnjem periodu nema. Desi se da ima dosta mirnih dana, da nema dešavanja, a također se desi posebno u kasnim večernjim časovima da dođe do narušavanja javnog reda i mira. Od ubica, silovatelja, naoružanih razbojnika, najtežih oblika kriminala, hapšenje izuzetno opasnih osoba do redovnih akcija i kontrola, samo su neki od poslova kojima se interventna jedinica bavi 365 dana u godini. Kada se susretnu sa osobama koje im iz bilo kog razloga se učine sumnjivim ili poznatim od ranije, psihološka procjena je ono na što se prvo oslanjaju. Pratimo pokrete, ponašanje, da li on svojim ponašanjem odaje da bi kod sebe ili vozilo imalo nedozvoljenih predmeta. Jedinica broji 24 službenika. Za mišljenje pojedinih građana da su skloni upotrebi sile, kažu da su čak i slučajevi opravdane upotrebe sile smanjeni na minimum. A da li važite za one da samo biju i hapse? Pa ne bih to rekao, više su to neki stereotipi. Dosta često u ovoj jedinici dođe do same te neželjene upotrebe sredstava prinude koja je neželjena sa naše strane. Ali sve radimo u skladu sa zakonom u unutrašnjim poslovima. Preventivne provjere su najčešće radnje ove grupe. Lice koje su zaustavili kod sebe nije imalo ništa što bi policiji bilo interesantno, te su ga nakon pregleda vozila i dokumenata ljubazno pozdravili i nastavili dalje. A je lice interesantno za nas? Dok obilaze grad i uočavaju krivična djela, bilježe i gdje su i sa kim bezbjednosno interesantna lica sklona vršenju krivičnih djela. Ja ću vozati, dragi suvozač. Stoga su prilikom redovne kontrole uočili bil osobe i krenuli u akciju postupanja i provjere. Izvršit ćemo pregled vas i vozila, taj biber sprej mi predajte. Znači to je to, samo skinite torbicu i dostavite mi sadržaj nje na uvid. Ovo je sredstvo koje može poslužiti za povređivanje drugih lica, tako da ćemo ga privremeno oduzeti. Vi ste uočili da je prošlo, da kažem, bil lice. Kroz rad svakodnevni znate više ko je što, ko je ko auto vozi. Sve ostane neđe zapamćeno. Kako je u memoriji samog policijskog službenika, tako tokom kontrola na dnevnom nivou koju se vrše, upamte i se vozila koja određena lica koriste navike. Komandir interventne jedinice za našu televiziju kaže da je prodaja droge sve više prisutna na podgoričkim ulicama, te da je nerijetko pronalaze kod ženskih lica. Pa najčešće kod starih maloljetnika i punoljetnih lica se nalazi opojna droga marihuana. Taman kad smo pomislili da će noć proteći mirno, u ulici Marka Miljanova uslijedila je akcija. Kod dva lica koja su ranije privođena zbog krađe, prilikom pretresa oduzeti su nedozvoljeni predmeti i supstance. To je ovo krivi ključevi. Dobro. Ostavili smo ekipu interventne jedinice da rade nimalo lak posao, da čuvaju grad od budnih.
Savjetovao bih svim mladim ljudima koji planiraju da odaberu poziv policijskog službenika za životni poziv koji je izuzetno častan u određenim segmentima težak, ali izuzetno izazovan i dinamičan, da se priključe akciji koja se sprovodi, koju sprovodi uprava policije, Biram policiju, i da se prijave na testiranje na Policijskoj akademiji u Danilovgradu. Vrijeme je za prave odluke. Biram policiju.